kao što znate, održali smo redovnu sjednicu Savjeta za praćenje realizacije izbornog programa, 11. po redu, i znate da je tema bila po nama veoma aktuelna, to su strukturne reforme u administraciji, zdravstvu, obrazovanju i u socijalnoj politici. Zašto? Zato što mislimo da je dobar odgovor državne politike na probleme koje imamo u tim oblastima veoma važan za produžetak dinamičnog ekonomskog i demokratskog razvoja naše zemlje, a naravno i veoma važan za partiju jer je riječ o vrlo važnim oblastima koje presudno opredeljuju percepciju kvaliteta života svakog građanina Crne Gore i razumljivo da kao odgovorna partija želimo da na tu temu ponudimo najbolje moguće odgovore. Vjerujem da registrujete da ovako ozbiljnu temu tretiramo u jednom, da kažem, specifičnom političkom trenutku kada jedan dio javnosti pokušava da političkoj i ukupno društvenoj Crnoj Gori servira neke druge, po nama, mnogo manje zanimljive i važne teme za budućnost naše države. Vjerujem da i to dovoljno govori o ozbiljnosti i odgovornosti Demokratske partije socijalista, odgovornosti koju, rekao bih, dosta uspješno nosi već duže vremena i koja se mjeri rezultatima koje smo postigli tokom tog vremena. Mi mislimo da smo tokom tog vremena ostvarili rezultate koji zaista preporučuju našu politiku i našu partiju daljem povjerenju građana Crne Gore, jer politika i partija koja je zajedno sa drugim koalicionim partnerima u ovoj zemlji sačuvala mir, učvrstila stabilnost i multietnički sklad, koja je obnovila nezavisnost nakon 100 godina očekivanja i koja je nakon toga Crnu Goru usmjerila ka evropskom sistemu vrijednosti, ostvarivši i prvi parcijalni cilj na tom planu, članstvo u prestižnom klubu 27 zemalja članica NATO alijanse, je sa našeg stanovišta uspješna politika. Kao što smo razmišljali u ranijem periodu, razmišljamo i danas. Ne dozvoljavamo da nas uspjesi, makar i bili van vremeni, dakle, da nas oni uljuljkaju i da dođe do zastoja u realizaciji onog što je očekivana nadgradnja ovakvih rezultata. Kao kada smo obnovili nezavisnost, pa onda tek preuzeli odgovornost da u nezavisnoj državi Crnoj Gori stvaramo uslove za evropski kvalitet života, tako i danas, nakon što smo dostigli jedan važan cilj, a to je da uđemo u zonu ekonomskog rasta u rasponu od 4 do 5% godišnje i, dakle, definitivno taj cilj ostvarujemo tokom posljednje dvije godine. Ne uljuljkujemo se, nego razmišljamo sada kako taj dobar tempo ekonomskog rasta zadržati na srednji rok. I to nas je dovelo do ove teme. Dakle, naše uvjerenje je da uz dobre rezultate koje smo ostvarili tokom prethodnih, sada već gotovo 13 godina, na planu animiranja direktnih stranih investicija, sada treba da obavimo socijalno-politički bolne strukturne reforme u posebno senzibilnim oblastima za svako društvo, ali moramo da ih uradimo da bismo stvorili uslove da najprije pojeftine državni servisi, da na taj način stvorimo uslove da možemo da idemo sa daljim stimulansima u poreskom i u drugim važnim sistemima kako bi čuvali konkurentnost našeg poslovnog ambijenta i dobijali partnere za realizaciju strateških investicija, ali to je samo jedan cilj. A drugi cilj je da kroz te reforme, te servise učinimo efikasnijim, kvalitetnim i da oni mogu da odgovore prije svega potrebama građana Crne Gore, potrebama turista, imajući u vidu da je Crna Gora turistička destinacija, i potrebama investitora i preduzetnika da bismo sa njima nastavili da gradimo dobra partnerstva u cilju daljeg ekonomskog i društvenog prosperiteta Crne Gore. Želim da izrazim zadovoljstvo kvalitetom razgovora danas na plenumu, posebno kvalitetom pripreme kroz jedan dugotrajan rad okruglih stolova. Želim da izrazim zadovoljstvo također kvalitetom zaključaka koji smo prihvatili na sjednici savjeta, a naravno u skladu
sa statutarnom procedurom ti zaključci će biti politički verifikovani na sjednici glavnog odbora Demokratske partije socijalista.